Direktor javnog preduzeća Putevi Brčko, koji je nosilac projekta, Dragan Marinković, kaže da je posao uveliko odmakao, a u kompletnom obimu je završen na lokaciji za parkiranje iza zgrade Šipada, gdje je obezbijeđeno 66 parking mjesta. Marinković naglašava da je samo u taj dio posla preduzeće uložilo 102.000 konvertibilnih maraka. Sve smo uslove napravili da zapravo otpočnemo sa tim parkiranjem, samo čekamo skupštinsku sjednicu, nadamo se da će nam tačka doći na dnevni red u srijedu 1. juna, gdje će da nam se, da kažem, potvrdi taj cjenovnik usluga. Izvršili smo zapošljavanje 15 novih kontrolora, 15 novih radnika, znači kontrolora naplate parkinga. Potpisali smo ugovore sa regulatornom agencijom za komunikacije, potpisali smo ugovore sa svim glavnim teleoperaterima. U toku su pregovori sa alternativnim teleoperaterima, kaže Marinković. Obezbijedili smo prostor, obezbijedili smo sredstva, obezbijedili smo sve, samo čekamo tu saglasnost skupštine da nam to odobri taj cjenovnik. Predložene cijene parkiranja uglavnom su prilagođene standardu stanovnika, smatraju u ovom javnom preduzeću. Trenutno prva zona, ići ćemo putem SMS naplate, kao što je to gradovima u okruženju, kao što to moderna tehnologija nalaže, svi imamo mobilne telefone, znači prva zona će biti cijena marka, druga zona 60 feninga, treća zona 40 feninga. Malo smo oborili cijene dnevnih karata. Prva zona će da bude 4 marke, druga 3,5, treća 2,5 ili marka i po, sad ne mogu da se sjetim. Uglavnom, to je onaj cjenovnik koji mi očekujemo da prođe. Građani Brčko distrikta koji imaju tu potrebu moći će rezervisati karte ili izvršiti pretplatu na godišnjem, polugodišnjem i mjesečnom nivou. Još je vrijedno napomenuti da je preduzeće preduzelo aktivnosti u smislu obezbeđenja projektne dokumentacije za izgradnju, odnosno sanaciju i ostalih parking površina u gradu koje su sada neuređene. Trenutno sad smo potpisali ugovor sa izvođačem za izradu vertikalne saobraćajne signalizacije. Znate, uslov za naplatu parkinga je horizontalna i vertikalna saobraćajna signalizacija. Direktor javnog preduzeća Putevi ističe da će za oko mjesec dana početi uređenje vertikalne signalizacije, u što je uloženo oko 50.000 konvertibilnih maraka. Naplata parking prostora naravno za građane znači određene financijske izdatke, ali takva praksa zbog obezbeđivanja saobraćajnog reda i iz niza drugih razloga odavno postoji u svim gradovima u okruženju i znatno manjim od Brčkog. Stanovište je onih koji su bili ovlašćeni da donesu ovakvu odluku.